Dobar dan, poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori. Pratite emisiju o Raportu 5 na programu Televizije LAV. U narednih sat vremena saznaćete kojim temama su se danas bavili naši reporteri širom zapadne Srbije. Počinjemo sa vestima iz Čačka. Gradonačelnik Čačka Milan Todorović potvrdio je danas da je juče razgovarao sa predstavnicima radnika iz sindikata fabrike reznog alata o rešavanju brojnih problema u tom preduzeću. Sudbina fabrike reznog alata biće tema i sastanka u Ministarstvu privrede koji je Todorović zakazao za 19. februar. Pogledajmo šta je gradonačelnik izjavio o fabrici reznog alata. Mislim da je ovo bio jubilarni 30. sastanak koji sam ja imao sa sindikatima, sa rukovodstvom, predstavnicima Vlade Republike Srbije, ministrom, državnim sekretarima u poslednje 4 godine, nešto manje od 4 godine, a tiče se za status fabrike reznog alata po raznim osnovama i zaista borimo se svi zajedno da fabrika opstane. U kom formatu vidjet ćemo, zakazali smo sastanak za sledeću sredu u Ministarstvu privrede, predstavnici svih relevantnih i onih koji nisu reprezentativni sindikati, ali malo je interesantno, više ne znam ni koliko sindikata ima u fabrici reznog alata, da li ih ima dva koji su reprezentativni ili ima 7-8 koji se pojavljuju, ali nema nikakve sujete i ne postoje problemi da bilo ko želi, a to nije bilo ko, to su radnici koji čak nisu, ima veliki broj radnika koji nisu članovi nijednog sindikata. Dakle, naša obaveza jeste da pričamo i sa tim ljudima, to su naši sugrađani, borit ćemo se i dalje za fabriku reznog alata, mislim da ćemo naći zajedničko rešenje na dobrobit svih, pre svega zaposlenih. Posle tog sastanka u Ministarstvu privrede znaćemo nešto više o tome. Bili su, kažem, predstavnici radnika koji nisu članovi jednog sindikata i još jednog sindikata koji nije reprezentativni, ali su takođe posle bili i predstavnici reprezentativnih sindikata. Takođe i rukovodstvo fabrike reznog alata je upoznato sa svim dešavanjima, Ministarstvo privrede i Ministarstvo finansija. Ponavljam, posle tog sastanka u sredu koje sam zakazao u Ministarstvu privrede, znaćemo mnogo više, ali ne očekujem ni u sredu neki čarobni štapić da možemo sve ono što se decenijama, problemi koji su decenijama nagomilali u fabrici reznog alata, da neko čarobnim štapićem u sredu može da reši. Kažem, ovo sada je bio 30. jubilarni sastanak, u sredu će biti 31. ali bolje da imamo i 150 sastanaka da dođemo do trajnog rešenja nego da neko ostane na ulici. U svakom slučaju učinit ćemo sve da se to ne dogodi. Većnici grada Čačka na današnjoj sednici dali su saglasnost na izmenu statuta predškolske ustanove Moje detinjstvo. Ključna novina odnosi se na mogućnost da roditelji u buduće elektronskim putem konkurišu za upis dece u vrtić. Detaljnije o tome za Raportu 5 govori direktorka Suzana Simeunović. Roditelji sada elektronskim putem preko portala e-uprave mogu da konkurišu za upis dece u vrtić, tako da se trudimo da već tokom aprila meseca raspišemo konkurs i roditelji će tada imati mogućnost da preko portala e-uprave, odnosno portala e-vrtić, podnose sve ono što je jako važno i da u stvari smanjimo čekanje roditelja kod nas, a druga stvar jeste što će sve podatke koji su oni do sada donosili moći da dobijemo od strane e-uprave, znači izvod iz matične knjige rođenih, prebivalište i sve ono što smo eventualno njihovo zaposlenje, njihov radnopravni status. Tako da je to bilo prevashodno razlog zašto smo danas na gradskom veću i zašto ova tema, odnosno statut naš, ide na Skupštinu grada Čačka kako bismo dobili saglasnost. A većnici Čačka doneli su rešenje kojim se omogućava da se pristupi pribavljanju u javnu svojinu grada parcele u Zablaću potrebne za izgradnju vrtića u tom selu. U predškolskoj ustanovi Moje detinjstvo nadaju se da će vrtić u Zablaću biti izgrađen tokom ove ili sledeće godine. Veoma bitna je odluka da uđemo, odnosno pribavljamo javnu svojinu oko 28 ari u Zablaću za potrebe dečeg vrtića na tom delu grada Čačka, uz parcelu s kojom grad raspolaže, a uz sam je Dom kulture u Zablaću, dakle stvaramo uslov za nekih 40 ari zemljišta za izgradnju prizemnog vrtića oko 1030 metara kvadratnih, za 6 grupa, 2 jaslene i 4 ostale, 124 mališana iz Zablaća, iz okoline
će moći tu da budu zbrinuti, jer želimo zaista da i naši sugrađani koji žive na seoskom području, ne samo oni koji rade u fabrikama, već i oni koji se bave poljoprivredom, da mogu svoju decu da ostave i u dve jaslene grupe i u četiri ostale grupe koje će raditi u tom vrtiću. Nadam se da veoma brzo privojimo u vlasništvo tih 28 ari, uradimo parcelaciju, idejno rešenje je završeno, sam projekat, i da uđemo i u izgradnju ovog veoma potrebnog vrtića u tom delu grada Čačka, kažem, koji će prihvatiti decu iz ostalih sela, Zablaći, Mršinci, Kukići, Kačulice, Goričan i tako dalje, Ježevica naravno i tako dalje. Zablać i svih 9 okolnih sela koje pokrivaju to područje mogu da dobiju vrtić, jer je jako važno da pružimo podršku roditeljima koji se bave poljoprivredom ili rade, imaju, znači, negde su stalno zaposleni, da mogu da u tom periodu kada su oni na poslu, deca budu u vrtiću. Mi već zadnjih 4 do 5 godine imamo tu poseban program koji traje 4 sata, imamo 2 grupe dece, znači od 7:30 do 11:30 i od 12 do 4, to je ukupno 40 dece. Ono što smo poslednjih godina radili jeste na osnovu inicijative i roditelja, zajedno sa preškolskom ustanovom, a zatim i same mesne zajednice koja je prepoznala to, gde smo zajedno sa gradonačelnikom i njegovim saradnicima radili na tome da dođemo do ovog trenutka, to je do izrade idejnog rešenja. Svakog uzrasta ima dovoljan broj dece koji može da bude primljen, tako da mi očekujemo da će na opšte zadovoljstvo svih ova odluka grada Čačka, gradonačelnika i njegovih saradnika, u stvari biti omogućena da tokom ove i sledeće godine dovedemo do toga da bude i izgrađen vrtić. Sada idemo u Užice, gde nas čeka koleginica Dušica Polić sa svojim gostom. Gost je Miodrag Petković, član Gradskog veća Užica, zadužen za financije. Dobar dan iz studija u Užicu. 14. februara krajnji rok za uplatu prve rate poreza na imovinu. Koliko su Užičani revnosni u plaćanju poreza i ispunjavanju ove svoje građanske obaveze? Prvo je pitanje za Miodraga Petkovića, člana Gradskog veća Užica, zaduženog za financije. Dobar dan i hvala što govorite za televiziju Lav. Dobar dan, poštovanje. 14. februara, krajnji rok za uplatu poreza, jesu Užičani već platili? Koliki je porez, na koji način će se plaćati, su stigle uplatnice za uplatu poreza? Tako je, 14. februar je krajnji rok za plaćanje prve rate poreza za 2020. godinu. Mi praktično imamo odluku iz novembra o osnovicama za obračun poreza za 2020. godinu, ali ono što je važno da naši sugrađani znaju jeste da oni treba da plate, da je ova rata u visini prošlogodišnje poslednje rate za poslednje tromesečje, dakle novembarske rate, jer još uvek nisu urađena i poslata rešenja za 2020. godinu, i to je tema kojim ću se baviti narednim nedeljama, i ta rešenja običajno stižu kasnije, ali svakako važno je da plaćaju u visini poslednjeg tromesečja iz prethodne godine. Kada je reč o iznosu poreza generalno koji će biti u 2020. godini... Odnosno, hoće li ih iznenaditi ta nova rešenja nekim povećanjem? Neće iznenaditi u smislu povećanja. Ja verujem da će naši ljudi, poreski obveznici, biti zadovoljni, jer u principu iznos poreza za 2020. godinu za ubedljivo najveći broj naših sugrađana, poreskih obveznika, će biti na sličnom nivou kao što je to bilo u 2019. godini. Dakle, kada je reč o ljudima koji imaju stanove, o ljudima koji imaju kuće, taj iznos je li isti ili gotovo zanemarljivo veći ili manji u odnosu na 2019. godini. To je dobra vest. Ima nešto korekcija kada je reč o poslovnom prostoru, ali to je pre svega rezultat metodologije za obračun poreza na imovinu, koji zavisi naravno od prometa pojedinih oblika nekretnina u periodu od 1.1. do 30.9. konkretno ovde 2019. godine, i tržište je pokazalo svoje cene, i to jeste osnovica za obračun poreza za 2020. godinu. Dakle, bit će određenih blažih korekcija kod poslovnog prostora, ali kod ljudi koji imaju i plaćaju porez za kuće i za stanove neće biti značajnih promjena. Kada je reč o drugim oblicima nepokretnosti, kada je reč o poljoprivrednom zemljištu, takođe nema nikakvih tu
značajnih promjena, možda negdje oko građevinskog zemljišta, ali to su također blaže korekcije, tako da je u principu porez za 2020. godinu na nivou poreza za 2019. godinu i naši sugrađani su, ako može da se izrekne opšta ocena, da kažem solidne poreske platiše. Primjera radi, u 2019. godini razrezano je, kada je reč o građanima, oko 124 miliona dinara, dok su naši sugrađani u 2019. godini uplatili oko 150 miliona dinara po osnovu poreza na imovinu. Dakle, tu je praktično, da kažem, iza ostalih dugova deo se plaća i ima izvjesnih problema kod određenog manjeg broja poreskih obveznika, jer oni iz godine u godinu nagomilavaju, da kažem, određene dugove, možda iz, da kažem, i objektivnih razloga, ali sa druge strane zakonska regulativa kaže da oni imaju pravo i na reprogram i to je još jedna prilika da pozovemo ljude koji imaju probleme da dođu, da se raspitaju u našoj lokalnoj poreskoj administraciji o stanju njihovih dugova, mogućnostima ulaska u reprogram, ali ovdje je važno istaći da prosto i ljudi kada uđu u reprogram moraju biti svjesni da moraju da poštuju dinamiku koja je u tom reprogramu dogovorena sa lokalnom poreskom administracijom, jer generalno kamata na neblagovremeno plaćanje poreze je zaista velika, 12,25% na godišnjem nivou, to je u ovom momentu bila nešto ranije i u većim iznosima, a opet, da kažem, oni ljudi koji naravno ulaze u reprogram imaju mogućnost i pravo po zakonu da ako uredno plaćaju svoj reprogram, da im se 50% kamate otpiše ukoliko sve to naravno redovno prema reprogramu i uplaćuju. Jasno. Nedavno je održana i prva sednica Skupštine grada u ovoj godini i na prvoj sednici prvi rebalans budžeta. Tako je, ove godine smo, da kažem, imali jednu, za razliku od ranijih godina, imali smo raniji rebalans budžeta, ali nije to nama preveliko iznenađenje. Mi smo i prilikom donošenja budžeta za 2020. godinu praktično i najavili raniji rebalans. Dakle, mi svaki, da kažem, na dnevnom nivou pratimo i prihode i rashode budžeta. Naš generalno budžet mislim da je jako solidan, užički budžet, i on je u principu 10% veći u 2020. nego što je to bio budžet za 2019. godinu, negdje oko 30% veći budžet u odnosu na pre 5 godina i negdje oko 40% veći budžet u periodu u odnosu na period od pre 7 godina. Dakle, imamo jedan zaista kvalitetan budžet i zahvaljujući tako kvalitetnom budžetu mi smo u prilici da iz godine u godine izdvajamo i uvećavamo iznose koji idu za, da kažem, pojedine oblasti koje se finansiraju iz budžeta, tako da u ove godine praktično i u odnosu na ranije ulažemo više i u infrastrukturu, više i u obrazovanje, više sredstava za predškolsku ustanovu, više sredstava za turizam, više sredstava za socijalnu politiku, za sport, za poljoprivredu. Dakle, nema ni jedne oblasti koja je dobila manje u odnosu na prošlu godinu, uključujući naravno i kulturu, i ja vjerujem da su svi oni korisnici budžeta zadovoljni. Mi smo tu jako realni, dakle, nismo u prilici da tu pričamo bilo kakve bajke. Znači, budžet je jedna prilično realna, ozbiljna stvar, ali da kažem, u prilici smo da ga uvećavamo iz godine u godinu i upravo je to tema ovog rebalansa bila i uvećanje budžeta. Namjenski su upotrebljena i ova sredstva, 25 miliona. Tako je, za dodatnih 25 miliona, jer na kraju godine ostvarili smo prihode i bolje nego što smo očekivali, početkom godine također bolje nego što smo i očekivali, i mi smo opredelili od ovih 25 miliona 20 miliona za mere dodatnih, 20 miliona za mere za smanjenje zagađenosti. Inače, mi smo u budžetu već bili predvidjeli 20 miliona, dakle, posle ovog rebalansa 40 imamo miliona na poziciji energetske efikasnosti, odnosno, da kažem, subvencija za građane, za mere koje doprinose smanjenju zagađenosti. Poređenja radi, mi smo u 2015. godini za ove namene opredelili bili 4 miliona dinara, a u 2020. 40 miliona dinara, dakle, 10 puta više, pri čemu smo mi svakako, ja odgovorno tvrdim, lider kao lokalna samouprava u sprovođenju mera energetske efikasnosti u Srbiji, naravno imajući u vidu i probleme koje mi imamo, ali imaju ih i druge lokalne samouprave, jer ceo region, druge države, dakle, ali mi, da kažem, imamo jedan strateški pristup i imamo jedne kvalitetne mere u ovoj oblasti koje se ne završavaju samo na pitanju subvencija koje su zaista značajne za naše sugrađane i, da kažem, sve većem i većem iznosu, nego postoji čitav set, da kažem, drugih aktivnosti
efikasnosti i ako je reč o energetskoj efikasnosti javnih objekata, škola, budućih aktivnosti vezanih za konverziju kotlarnica. Puno smo po tome, da kažem, pitanju radili u prethodnom periodu, tako da možemo biti zadovoljni. A tema rebalansa također bila je i dodatnih 5 miliona dinara za proširenje obuhvata i veće mere u oblasti socijalne politike, značajniju podršku, i to u iznosu dodatnih 5 miliona ovim rebalansom, tako da smo, verujem, zadovoljni da imamo jedan kvalitetan budžet koji može uspešno da prati sve ono što je potrebno iz budžeta da se finansira. Jedna od finansijskih mera također na posljednjoj sednici doneta odluka o praktično ne samo o duplo većim sredstvima za mere energetske efikasnosti, nego i po projektu duplirana sredstva za projekat Udružimo se. Tako i to i naravno ima veze. Sada projekat umjesto prošle godine vredi pola miliona, ove godine možemo da konkurišu do milion dinara po pojedinačnom projektu. Tako je, i to ima veze i sa vašim i prvim i drugim pitanjem. Dakle, naši sugrađani sa jedne strane imaju zakonsku obavezu da plaćaju porez, ta sredstva se slivaju u naš zajednički budžet i svi mi koji plaćamo ovaj porez prirodno želimo da što više učestvujemo u odlučivanju gdje se ta sredstva i troše. I po prvi put 2019. godine grad Užice i, da kažem, na jedan pionirski način i kao prvi u Srbiji je krenuo sa jednim konkretnim programom, to je Užički program lokalnog partnerstva Udružimo se, i mi smo imali posebnu poziciju u budžetu u 2019. godini od 5 miliona dinara i imali smo javni poziv gdje su naši sugrađani konkretne projekte predlagali u svom neposrednom okruženju, a iz gradskog budžeta je ta, da kažem, bila podrška do 500.000 dinara pojedinačno po projektu, pri čemu je obaveza naših sugrađana bila 10% učešća i to poželjno putem volonterskog rada. I taj projekat je zaista prepoznat i u Srbiji kao primjer dobre prakse, i ove godine će i neke druge lokalne samouprave po našem modelu pokušati da to sprovedu u svojim opštinama i svojim gradovima, i to nam je zadovoljstvo da smo prepoznati da radimo nešto kvalitetno, ali posebno nam je drago što, da kažem, i naši sugrađani vide da novac koji oni uplaćuju u budžet da se odvaja za konkretne stvari i da oni mogu u dobroj mjeri naravno da odlučuju šta će se raditi u njihovom neposrednom okruženju. Ove godine smo udvostručili budžet za ove namjene, dakle 10 miliona smo predvidjeli i očekujemo, odnosno već smo dobili, da kažem, informaciju i pismo o namjerama gdje ćemo dobiti podršku od 3 miliona dinara od projekta reforma poreza na imovinu, upravo iz razloga jer smo prepoznati kao primjer dobre prakse, a opet to je uz podršku švajcarske vlade, tako da ćemo za ove namjene imati 13 miliona dinara, i to je nama osnov pre svega sa jedne strane da smo na zadnjoj skupštini predložili i naši odbornici podržali da se ova odluka izmeni i da ta pojedinačna podrška po projektu bude ove godine do milion dinara. To je, da kažem, jedna strana bila, a sa druge strane prosto projekti koje smo mi zajedno sa našim sugrađanima izvodili prethodne godine pokazalo se da često zahtevaju više od tih 500.000 dinara da bi bili sadržajniji, a reč je o projektima koji su namenjeni, naši sugrađani su predlagali, dakle, sadržaje za naše najmlađe sugrađane, igrališta, zatim mjesta za odmor za naše zrelije sugrađane, sportska igrališta, dakle, bilo je tu, da kažem, nekoliko vrsta projekata koji su oni predlagali i već imamo informacije i naznake da će to biti, da kažem, da će biti veliko interesovanje i u ovoj 2020. godini, tako da narednih nedelja očekujemo i raspisivanje novog javnog poziva. Hvala vam najljepše na ovom razgovoru. Hvala vam. Dakle, za Raport u 5 govorio je Miodrag Petković, član gradskog veća Užica, zadužen za financije. Podsjećamo, 14. februara krajnji je rok za uplatu prve rate poreza na imovinu ove godine, a podsjećamo i to da je za neredovne platiše kamata na godišnjem nivou čak 12,5%. Iz Užica toliko. Hvala Dušici i njenom gostu. U nastavku govorimo o poslovnom udruženju Unija 2000 Čačak. Adam Zimonjić ponovo je imenovan za direktora poslovnog udruženja Unija Čačak 2000. Ova odluka je doneta na izbornoj skupštini udruženja koja je održana nakon 5 godina od posljednjeg susreta članova Unije. Na sednici su izabrani i članovi upravnog odbora, dok će na čelu skupštine u narednom petogodišnjem periodu biti Milić Popović, vlasnik preduzeća Interfood 60. Unija je osnovana pre 20 godina i ima 220 članova. Cilj je, kaže direktor Zimonjić, da se u narednom periodu završi ono što je započeto i realizuju novi zadaci. Udruženje, znači, 20 godina postoji. Mi smo mnogo energije i snage uložili da to opstane, da budemo, što kaže, prepoznatljivi u gradu,
u želji da neki privredni ambijent u sredini u kojoj živimo promenimo, da povećamo standard građana, da veći broj zaposlenih obezbedimo. I najveći doprinos poslednjih dve godine jeste taj što se zalažemo, a to je Evropska unija prepoznala, da osnujemo dve nove akcione grupe. To su skraćeni naziv LAG-ovi, koji su u Sloveniji i Hrvatskoj već u velikom osnivanju, tako reći, oni su celu svoju teritoriju pokrili sa tim lokalnim akcionim grupama, a mi smo uspjeli, eto, možda prvi ovde od Save i Dunava pa dole do makedonske granice da to napravimo na nivou Čačka. Angažovali smo u taj lag, uzeli smo Gornji Milanovac i Čačak i Lučane. To će ostati budućim generacijama sigurno kao jedan posticaj za razvoj ruralnog područja, jer evidentno jeste da sela svakim danom sve više izumiru i moramo akcenat staviti na, eto što kaže, na razvoj sela i zadržavanje omladine koja živi na selu. Unija je formirala 5 sekcija. To su sekcije strukovnih udruženja koje imaju svoje organe, imaju svog predstavnika i koji će biti član upravnog odbora, jer strukovna sekcija najbolje prepoznaje probleme sa kojima se suočava i te probleme treba da iznese na više organe, na upravni odbor Unije, a Unija će to prosljeđivati privrednoj komori i dalje. Nama je želja, što kaže, da ovakvu organizaciju prenesemo i na nivou privredne komore, gdje ćemo moći da zajedno sa njima brže sa zahtevima koji se, što kaže, iskristališu kod privrednika, da se brže rešavaju na nivou države i vlade već i određenih institucija. U ovom raportu u studiju u Čačku imamo novog gosta. Sa nama je Dušan Jakovljević, PR Čačanskog doma kulture. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, veliki pozdrav za sve gledalce regionalne televizije Love Plus. Pa evo da kažemo, šta je Dom kulture pripremio za naše sugrađane tokom februara meseca i da počnemo od onoga šta će se večeras dešavati? Slažem se, ono što je najaktuelnije, dogodit će se već za otprilike nekih sat i 20-30 minuta. Naime, u likovnom salonu Doma kulture će biti otvorena treća po redu godišnja redovna izložba likovnih stvaralaca, odnosno likovnih umetnika Čačka, s tim što će osim likovnih umetnika svoje radove predstaviti i mladi Čačani koji su studenti fakulteta primenjenih ili umetničkih fakulteta. Ova će izložba biti otvorena u 19 časova, rekao, u likovnom salonu Doma kulture, a umeđu vremenu u velikoj sali će biti prikazan dokumentarni film Težina lanaca srpsko-kanadskog režisera Borisa Malagurskog. I koristim ovu priliku da vašim gledalcima predočim okolnost da će večeras Boris Malagurski biti specijalni gost Doma kulture i Čačka uopšte. Dakle, poklonit će se čačanskoj publici posle projekcije od 18 časova i pre početka projekcije od 20 časova i 30 minuta. Što se tiče samog filma, to je treći deo jednog zanimljivog dokumentarnog serijala koji radi Boris Malagurski, u kome se uglavnom koncentriše na okolnosti u kojima velike multinacionalne kompanije i jaki politički lobi u svetu utiču na živote u različitim delovima sveta, odnosno u različitim regionima, među kojima je i ovaj naš region, nažalost. Napomenuću da se Boris Malagurski u prethodnim delovima, kao i u ovom, posebno osvrće na 1999. godinu, odnosno na bombardovanje Srbije i korišćenje bombi sa osiromašenim uranijumom i naravno posebno se osvrće na posledice koje su posle toga nastale. Dakle, od 18 časova i od 20-30 minuta projekcija filma Težina lanaca 3, cena karte 250 dinara, zaista jedan iskren poziv i iskrena preporuka svim gledaocima da dođu i da pogledaju ovaj film. E sad, što se tiče sutrašnjeg dana, 14. dan zaljubljenih, da li će nešto biti organizovano?
Pa evo, za 14. će naši Čačani moći da pogledaju, i ne samo Čačani, naravno, svi koji dođu moći će da pogledaju u 18. i u 20. časova na film Parazit, dakle, pobednika i dobitnika 4 ili 5, ako se ne varam, Oskara na nedavnoj ceremoniji dodele najpopularnijeg filmskog priznanja. Sa jedne strane, a sa druge strane će moći da uživaju i u kulturno-obrazovnom programu. Naime, bit će u Maloj sali Doma kulture organizovano predavanje Umetnost putovanja uz prisustvo gošće Ivane Dukčević, koja je inače magistar primenjenih umetnosti, i na kome će ona uz jednu odgovarajuću foto ili slajd projekciju pokušati svim prisutnima da dočara neke svoje utiske sa ličnih putovanja Španija, Italija, Iran, Turska, Japan, neke od država koje su na veliki način i u dobroj meri uticale na posebno kulturu i umetnost u svim delovima sveta. Što se tiče kulturno-obrazovnog programa, kada sam ga već pomenuo, 10 dana kasnije, dakle 24. februara, bit će takođe organizovano još jedno predavanje, a to je Srpska umetnost u drugoj polovini 12. i 13. veka, Raška škola. Takođe nam u goste dolazi gospođa Suzana Novčić, koja je inače savjetnica u Narodnom muzeju u Kraljevu i koja će u Maloj sali, počeo od 19 časova, govoriti o monumentalnosti brojnih manastira koji su u ovom pomenutom periodu nastali u dolini Ibra, odnosno Studenice, i uopšte u Raškoj oblasti. Dakle, tu su Sopoćani, tu je Žiča, tu je Studenica, tu su Đurđevi stupovi i tako dalje i tako dalje. To je što se tiče kulturno-obrazovnog programa. Kada je reč o koncertima, pomenuo bih da će 27. februara u Velikoj sali biti održan koncert Anastasije Holc. Anastasija Holc je sopraninskinja Evroazijskog simfonijskog orkestra i veoma je česta gošća brojnih opera širom Evrope i Azije. Na njenom repertuaru se, osim klasičnih arija, nalaze i ruske romanse, nešto savremeniji repertoar i tako dalje. Uglavnom, ono što želim da naglasim jeste da je ulaz na ovaj koncert slobodan. Dakle, 20 časova, Velika sala Doma kulture. Zašto sam to pomenuo, Nataša? Zbog toga što sam u jednom od prethodnih gostovanja najavljivao da će 27. februara, i tako je bilo predviđeno, u Čačku nastupiti Nina Badrić. Međutim, zbog određenih zdravstvenih tegoba Nine Badrić, uopšte čitava njena turneja po Srbiji je na neki način poremećena delimično, a međutim sada je sve u redu i nastavljena je, pa je koncert odložen ili prebačen za 18. mart. I u vezi sa tim bih želeo posebno da naglasim, da odgovorim na brojna pitanja koja gotovo svakodnevno i Čačani i naše komšije iz različitih gradova u okolini postavljaju, a to je pitanje u vezi sa prodatim ulaznicama. Ulaznice koje su prodate za koncert 27. februara važe i važit će za 18. mart. E sad, ako je neko isplanirao nešto drugo 18. marta, on može vratiti ulaznice u blagajni Doma kulture i dobit će svoj novac nazad. Dobro. Znači, koncert je definitivno 18. marta. Upravo tako. Da li smo sve što je vezano za program rekli? Pozorišna predstava, pa evo, Dobri čovek, četvrtak, 20. Sinoć je verovatno dobar deo Čačana mogao da uživa u zanimljivoj pozorišnoj predstavi Ljubavno pismo, Ateljeja 212. Imajući i na umu da su bukvalno sve ulaznice prodate, dakle svih 683 mesta su bila popunjena uz jednu izuzetno jaku glumačku ekipu. Kažem, verujem da su mnogi koji su došli uživali toj predstavi, a verujem da će i 20. februara biti isto tako, kada će biti izvedena upravo ta predstava, dakle Dobri čovek, rađena po motivima našeg čuvenog književnika, posebno satiričara Branislava Nušića. Reč je o koprodukciji teatra Balkan Novi pokret i Narodnog pozorišta iz Beograda, a nastupit će Ljiljana Blagojević, Branislav Tomašević i Tamara Antonijević.
lepa preporuka, utoliko više što smatramo da su cene ulaznica simbolične i pristupačne, 700, 800 i 900 dinara. Naravno, predstava počinje u 20 časova na velikoj sceni Doma kulture Čačak. Potom sledi 26. Mačur u čizmama, predstava za decu. Da, to je već 7. ili 8. izvođenje predstave naše glumačke radionice, glumačke radionice Doma kulture. S obzirom na to da je raspust produžen, moguće je da to bude neka organizovana predstava za učenike nižih razreda, ali to ne znači da ostali sugrađani ne mogu dovesti svoju decu i u 11 sati pre podne pogledati još jednom predstavu koju je režirao rukovodilac glumačke radionice Vladimir Jocević. Dobro. I ono što uskoro predstoji je i 8. mart. Šta je planirano za taj datum? Za 8. mart imamo, siguran sam, zanimljiv program. Doduše, nije reč o programu Doma kulture. Mi samo ustupamo prostor. Zakup prostora je u pitanju, ali bez obzira verujem da će se mnogi obradovati s obzirom na činjenicu da će nastupiti Goca Tržan i Ivana Negativa, odnosno Ivana Peters, članice nekadašnje veoma popularne grupe TAP 011. Njih dve će pevati pesme koje su obeležile neki muzički period kada je TAP 011 bila izuzetno popularna grupa, ali će pevati i pesme iz svojih solističkih karijera. To je, eto, poklon čačanima za 8. mart. Cene ulaznice su 1000, 1200, 1400 dinara, ali već počela je prodaja ulaznica, ali imajući u vidu interesovanje, mislimo da će vrlo brzo i te ulaznice biti rasprodate. Prema tome, ko je zainteresovan i ko je ljubitelj bio i ostao grupe TAP 011, posebno Goce i Ivane, treba da požuri i da obezbedi svoju ulaznicu na vreme. Dule, hvala na razgovoru. Bile su ovo lepe vesti vezane za kulturno dešavanje u našem gradu. Hvala i vama na pozivu. Nastavljamo raport u 5. U Beogradu je održana konferencija na kojoj je ministar Mladen Šarčević predstavio jedan deo strategije obrazovanja do 2030. godine. Na dnevnom redu danas bilo je predškolsko i osnovno obrazovanje. Koliko će čega biti u finansijskom delu ostavljeno je za septembar, jer bi to, kako je rekao ministar, odvuklo pažnju javnosti s onog bitnog dela. O inkluziji u predškolskom obrazovanju i novom konceptu obrazovanja u raportu 5 govori ministar prosvete Mladen Šarčević. Nova koncepcija predškolskog vaspitanja i obrazovanja u Republici Srbije je izražena kroz komponentu 2, kroz taj novi kurikulum, popularno pozvan Godine uzleta, koji je sastavni deo pravilnika osnovama programa predškolskog vaspitanja i obrazovanja koje je donet 2018. godine. Pravilnikom je propisana dinamika uvođenja obaveznosti i promjena nove paradigme i koncepcije i to kroz period od 19. do 22. godine. Ono što je nama osnovni cilj je obuhvat dece u uzrastu od 3 do 5,5, odnosno 6 godina, koji kontinuirano raste, ne tempom koji bi želeli, i ono što smo, evo, sada mogli da bez 19. godine saznamo, to je 63,5%. Pre samo 3 godine to je bilo 52%. Znači, negde 2,5 do 3% narasta, ali ono što je jako važno, to je i u investicionom ciklusu koje je najavljeno od strane predsedništva i vlade, koji je do 25. godine predviđen još dodatnih 60 miliona evra, tako da tu, ovo moram da ispravim premijerku, ona je juče u Mitrovici rekla da je to 2000 novih mesta, to je više od 20.000 mesta, ali znači tako da je to nešto što mora da isprati zaposlenost i uslove i prostor, i to je nama sada ubedljivo najveći zadatak kad je razvoj predškolskog obrazovanja, odnosno vaspitanja i obrazovanja u pitanju. Podsećamo da je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja odlučilo da produži zimski raspust u osnovnim i srednjim školama u Republici Srbiji kako bi se suzbilo širenje virusa gripa. Raspust će biti produžen do petka 21. februara, a prvi nastavni radni dan je ponedeljak 24. februar. Sledi kratka pauza, pa se vraćamo u studio. Tradicije, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači,
Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6-mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Sve na jednom mestu. Restoran, brza hrana, minimarket, perionica, pumpa. Visok kvalitet usluga. Zvratite i predahnite. Pumpa Leonardo, Bulevar Oslobođenja bez broja Čačak. Član moje porodice. Prirodno mineralna voda St. John's. Nismo mi, majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. Tri puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije, osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Iako je zimska sezona u punom jeku, turistička organizacija Zlatibor već započinje promociju letnje sezone na brojnim sajmovima. Svoju ponudu predstavljaju najpre u Sofiji na sajmu turizma koji danas počinje. Na ovoj manifestaciji su prisutni unazad 3 godine i gde su već poznati turistima tog podneblja, a potom nastavljaju dalje. Dosta novih sadržaja kojima će se ovoga proleća pridružiti i jedan od najznačajnijih, a to je gondola. Upotpunjene ponude na starim lokalitetima, pojedine atrakcije bez kojih se već Zlatibor ne može ni zamisliti, promovisat će se ove godine u Srbiji i van nje. Turistička organizacija Zlatibor već se sprema na put na prvi sajam na kojem uzima učešće u ovoj godini. Prvo 13. februara počinje sajam u Sofiji gdje ćemo mi već tradicionalno 3 godine unazad nastupamo na tom sajmu u glavnom gradu Bugarski i pokušavamo da ostvarimo kontakt sa njihovim tur operaterima obzirom da su oni zaista brojni gosti u istočnoj Srbiji. Nama je želja i motiv da nekako njihove turiste dovedemo i na sam Zlatibor da vide i generalno smo ostvarili kroz ove godine sajanskog nastupa koje su iza nas, ostvarili smo dobre kontakte i konekcije i nadam se da će ta saradnja u buduće biti još na jednom višem nivou. Posle toga nas očekuje zaista Beogradski sajam koji je za nas najznačajniji i najveći u Srbiji. On će biti krajem februara meseca. Posle toga nas očekuju svakako sajam u Berlinu, sajam u Moskvi gdje smo već godinama unazad redovni učesnici. Očekuje nas ove godine jedna prezentacija u Beču gdje ćemo također nastupiti sa turističkom regijom Zapadne Srbije gdje se očekuje zaista veliki broj tur operatera. Promocije će se uporedo vršiti i preko društvenih mreža, internet portala, medijskih nastupa. Ono što svakako olakšava dolazak zainteresovanih za posete i boravak na Zlatiboru jeste unapređena infrastruktura koja omogućava brže putovanje do ove planine. I očekujemo da će zaista ta letnja sezona na Zlatiboru ponovo oboriti rekorde, da će Zlatibor ponovo biti jedna od omiljenih destinacija stranih turista i naših turista i ovaj broj novih objekata koji se otvara konstantno na Zlatiboru, što apartmana, što novih hotela nam daje za pravo zapravo da verujemo da će se iz sezone u sezonu obarati neki rekord i da će novi turisti dolaziti na Zlatibor. Biblioteka Ljubiša R. Đenić je od početka godine svojim čitaocima ponudila veliki broj novih naslova, kulturno-edukativne sadržaje za decu, promocije. Knjige i dalje pristižu, a u februaru građani Čajetinske opštine mogu očekivati još lepih dešavanja. Nakon Beogradskog sajma, Biblioteka Ljubiša R. Đenić obogatila je svoj knjižni fond za oko 1750 knjiga, među kojima je mnoštvo popularnih naslova za decu i odrasle. Isti naslovi se mogu naći i u izdvojenom odeljenju na Zlatiboru. Uglavnom su izdavačke kuće Terijače, na primjer Laguna, evo od njih bih izdvojila neke od novih naslova poput Lucinde Riley, Anđelsko drvo, Peter Handke, on se također veoma traži kod nas, recimo knjiga Veliki pad, Saša Ilić,
Bas i kontrabas, koja je dobitnik Ninove nagrade, za neki teenage možda period, a i za te malo starije koji se možda tako osjećaju, za njih je popularan dosta Andrzej Sapkowski, koji je napisao serijal o vešcu. Što se tiče dece, također smo se trudili za njih da, naravno, nabavimo knjige koje su veoma zanimljive i koje smatramo da su veoma kvalitetne za različite uzraste. Za decu zaposleni u ovoj biblioteci nalaze puno vremena i u želji da im razviju ljubav prema knjizi i naviku za čitanje, organizuju niz različitih radionica i druženja. Na primjer, za najmlađe smo krenuli sa tim novogodišnjim radionicama, gdje su oni vrlo rado i aktivno učestvovali. Potom smo obeležavali Međunarodni dan čitanja na glas, što je eto akcija koja je prihvaćena, raširena po cijelom svijetu, a i kod nas su deca veoma lepo se odazvala. U januaru je održano nekoliko promocija knjiga, književnih večeri i predstava. Naša saradnja sa Čigotom i dalje se nastavlja, tako da smo bili u prilici da organizujemo književne večeri Muharema Bazdulja i Sanje Domazet, veoma cijenjenih i priznatih naših književnika. A zatim tu je i bila monodrama Pus pas da sve nas o našoj znamenitoj Dijani Budisavljević, koja je u periodu Drugog svjetskog rata spasila preko 12.000 srpske dece iz NDH logora i onda je na ovaj način predstavljena i toj publici i ta, da kažemo, dirljiva priča iz naše istorije. Što se tiče dešavanja u februaru, za 25. je zakazana monodrama Janko Katić prema tekstu Milovana Vitezovića, a u izvođenju glumca Aleksandra Dunića. Priča o vojvodi Janku Katiću odigrana je preko 800 puta. U njoj se promoviše epski vrednostni sistem kao nešto što odavno nedostaje ovoj svakidašnici, a što Čajetinska biblioteka također uzima kao deo svoje misije. Slede sportske teme. U 16. kolu Roda juniorske lige Srbije ekipa borca ugostila je Niški Konstantin. Shodno svim očekivanjima, domaćin je opravdao ulogu apsolutnog favorita pa je slavio ubedljivim rezultatom 92-67. O utiscima sa ove utakmice za Raport govore treneri i igrači oba tima. Ekipi Konstantina puno sreće u nastavku takmičenja i u borbi za plasman na finalni turnir. Što se nas tiče, u prvom poluvremenu nismo ispoštovali neke pogotovo zadatke u odbrani, što se i odlikuje brojem poena primljenih na poluvremenu, koji je bio 39. Kasnije smo to ispravili, međutim i dalje to nije to što se očekuje od nas, tako da ćemo na treninzima raditi i spremati se za nastavak sezone. Dosta smo se spremali za utakmicu jer smo u Nišu možda i neočekivano izgubili. I to se pokazalo danas da smo dobro spremili utakmicu, da smo dosta dobro trčali i u ranoj fazi napada rešavali lakim poenima. Čestitam protivniku na fair i korektnoj igri i želim sve najbolje u nastavku sezone. Čestitam borcu na apsolutno zasluženoj pobedi. Mi smo znali da su oni favoriti. Iz prvog razloga zato što je kvalitet apsolutno na njihovoj strani, što sam rekao igračima, ali da nam to bude neki motiv za ovu utakmicu. Druga stvar što smo znali da će biti jako motivisani i zbog situacije na tabeli gde su potrebni bodovi svima, ali i zbog revanša smo mi uspeli na našu sreću da dobijemo borac u Nišu i to je jedna od najvećih pobjeda ove godine što se tiče Niške košarke. Neverovatno. Današnja utakmica je otprilike odraz snaga koji je trenutni i koji je realan. Ajde, možda za nekih par poena gore-dole bi bio zadovoljni. Mislim da smo pokazali dobru energiju, kao što rekao ste, i da smo eto, kroz promjene tih odbrana uspeli da se predstavimo ovoj publici na neki korektan način, da se vidi da se i na jugu igra neka dobra košarka, odnosno pokušavamo da igramo dobru košarku. Čestitam i na zasluženoj pobedi, borili smo se, ali nismo imali dovoljno snage da tu utakmicu uvedemo u egal u toku kraja utakmice. Košarkaši Užičke Slobode večeras se sastaju u Nišu sa ekipom Mege. Utakmica se igra u okviru četvrtfinala završnog turnira Kupa Radivoja Koraća i počinje u 19.30.
A kakvo je stanje na putevima čućete u izveštaju iz Automoto Saveza Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, pred nama je sunčan dan sa povoljnim vremenskim prilikama. Lepo vreme doprinosi dobroj prohodnosti puteva širom naše zemlje, saobraćaj ovog jutra umerenog intenziteta i odvija se bez većih gužvi i zastoja. Za sve koji se upute u više planinske predele, dobro je da znaju da su svi putevi ka zimskim turističkim centrima prohodni, ali treba računati na snijeg u raskošenom stanju do 5 cm, najviše na području Kopaonika i Tare, kao i višim predelima Sjenice, Ivanjice, Novog Pazara i Vranja. U ovim predelima naše zemlje i dalje je obavezna upotreba zimske opreme. Česte temperaturne razlike dovodi do česte pojave odrona na zemlji i kamena, najviše duž Ibarske, Đerdapske i Dunavske magistrale. Pa povećajte oprez u vožnji na ovim deonicama i imajte više strpljenja i tolerancije ukoliko dođe do nepredviđenih gužvi i zastoja. A na redu su informacije o radovima koje su nam dostavljene iz javnog preduzeća Putevi Srbije. U toku su radovi na sanaciji mosta preko Banjske reke na deonici Raška-Novi Pazar. U toku radova saobraćaj će se odvijati neizmeničnim propuštanjem vozila uz pomoć semafora, dok će doći do povremenog obustavljanja saobraćaja na svim ulivnim i izlivnim saobraćajnicama ispod mosta. Na dijelu državnog puta prvog B reda na deonici petlje Vrbas do mesta Vrbas saobraćaj se zbog radova neizmenično propušta, dok je isti režim vožnje na snazi i na putu Batajnica-Dobanovci. Do 20. maja izvodit će se radovi na pojačanom održavanju kolovoza na državnom putu prvog B reda Leskovac-Vlasotince u dužini do oko 6,5 km. U toku izvođenja radova saobraćaj će se odvijati dvosmerno uz semaforsku signalizaciju. Prema posljednjim podacima Uprave granične policije, na putničkim terminalima naših graničnih prelaza nema dužih zadržavanja, dok su čekanja za teretna motorna vozila nešto duža na izlazu iz zemlje. I na kraju još jednom apelujemo na više opreznosti i odgovornosti za volanom. Obavezno koristite sigurnosne pojaseve, vozite bez žurbe i propuštajte pešake. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, telefon operativnog centra 1987 vam je uvek na raspolaganju. Automoto Savez Srbije svim vozačima želi srećan put. U Srbiji u petak sa severozapada prolazno na oblačenje sa kišom, na planinama sa snegom, dok se na jugu i istoku ujutro očekuje suvo. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar, posle podne i uveče u skretanju na severozapadni, povremeno i pojačan. Minimalna temperatura od minus 1 na jugu do 5 na severu Srbije. Maksimalna dnevna temperatura od 7 do 11 stepeni. U toku noći na severu prestanak padavina. U petak na oblačenje sa kišom uz pad temperature. Na planinama iznad 1000 metara nadmorske visine će padati sneg. Vetar ujutru slab južni, a popodne umeren severozapadni. Pritisak oko normale i u porastu popodne. Minimalna temperatura biće od minus 1 do 3 stepena, maksimalna dnevna od 6 do 8 na Zlatiboru i Tari do 5 stepeni ujutru, a tokom dana 1 stepen uz susnežicu i sneg. U subotu na severu sunčano, a u ostalim predelima promenljiva oblačnost i hladnije. Na planinama ujutru slab sneg koji prestaje. U nedelju i ponedeljak sunčano i znatno toplije vreme od proseka. Maksimalne temperature u ponedeljak biće od 15 do 20 stepeni ponegde. Od utorka promenljivo oblačno i postepeno svežije sa povremenom kišom, a na planinama sa snegom od srede. I na kraju emisije podsjećanje na večerašnji program. U 20 časova je naša centralna informativna emisija Glasnik. Sledi emisija O zdravlju je lek koju priprema i uređuje koleginica Dušica Polić. U 21 čas pogledajte Odgovor, a domaćina emisije je također koleginica Dušica Polić. Toliko u ovom raportu. Ukoliko i vi imate neki problem u čijem rešavanju možemo da pomognemo ili imate zanimljivu priču, možete nas kontaktirati putem e-maila raportu5@tvlab.rs kao i na brojeve telefona 032 515 0040 i 031 510 080. Hvala na pažnji i doviđenja.